Grad Niš je povećao transfere gradskim opštinama u Nišu za ukupno 35 miliona. 5 miliona više dobija opština Palelo, tako da će ukupno za realizaciju raznih projekata biti 57 miliona. Predsednik opštine Bratislav Vučković kaže da će se novac koristiti namenski u skladu sa potrebama građana, zbog čega je i formirano 10 komisija i odbor za evropske integracije i za saradnju sa stalnom konferencijom gradova i opština. Mi ćemo pokušati da taj novac iskoristimo na najpravi način što bi rekli u interesu građana, da li će to, se taj novac opredeliti za nabavku podzemnih kontejnera ili uređenje atarskih puteva, to će upravo ove komisije i ljudi koji su zadužene za to dati svoj sud. Palilula je od puteva Srbije dobila i 8000 kubika grebanog asfalta koji će sa novom građevinskom sezonom biti upotrebljen za sanaciju atarskih puteva. Ovo je samo jedan od načina da se reše problemi građana Palilule, rekla je na opštinskoj sednici odbornica Daniela Banićević i dodala da formiranjem radnih tela pri Skupštini opštine može bolje da se komunicira sa građanima silazak do mikrojedinice, do svakog građanina, sagledavanje sve vrste problema među građanima, svaka komisija ima svoju posebnu delatnost, bavit će se usko specializovan delatno, svojom delatnošću. Na taj način će se mnogo bolje čuti problem određeno preko mesnih zajednica, mesnih kancelarija, preko grupa građana. Kad se sagleda iz prve ruke svaki problem, onda je mnogo lakše da se prova da se problem reši. Pored odbora za evropske integracije i za saradnju sa Stalnom konferencijom gradova i opština, formirane su Komisije za omladinu, sport, socijalna pitanja, obrazovanje, zatim za privredu, preduzetništvo, komunalne delatnosti. Tu su i Komisije za rodnu ravnopravnost, kulturu, istorijsko nasljeđe i za zaštitu životne sredine.